ostati svimi u živote moj, ljubavi nema za mene. U Kulturnom centru Drajinac u Blacu, pored brojnih kulturnih dešavanja, u proteklom periodu veliku pažnju izazvao je i koncert Miloša Radovića, soliste RTS-a. Večeras nam je gost Miloš Radović sa njegovim orkestrom, ponovo u Blacu, zbog velikog interesovanja i zbog kvaliteta koncerta. Želili smo da ovaj koncert posvetimo svim damama, sa malim zakašnjenjem do duše od jednog dana, zato što smatramo da 8. mart obično svi provedu sa svojim porodicama. Pa evo večeras još jedna repriza 8. marta. Bila je tako lepa. Koncert pod nazivom Bila je tako lepa, u okviru kojeg su na programu bile romanse, starogradske i evergreen melodije, izazvao je veliku pažnju prisutne publike. Pa šta reći posle ovakvog predivnog koncerta, zaista toliko emocije u sali da se osjećam kao domaći večeras, kažem, baš je bilo prelepo. I evo, s obzirom da smo ovih dana bili u Republici Srpskoj i na scenama širom Srbije, mogu da slobodno kažem da je ovaj koncert bio jedan od vodećih, kao što sam i rekao, u razmjeni energije. I jednostavno, šta reći, nego opet da se vidimo do godine, neka ovo postane tradicija. Ovo je inače drugi koncert koji je ovaj mladi solista RTS-a održao u Blacu. Voli nas i ljubi. Miloš Radović.